Odbornice stranke Demokratske akcije Sandžaka u društvu roditelja djece sa invaliditetom predale su peticiju gradskoj upravi sa skoro 5000 potpisa za otvaranje i opremanje specijalizovane stomatološke ordinacije za osobe sa smetnjama u razvoju. Cilj im je da se ta peticija usvoji i ide grad u okviru Novopazarskog zdravstvenog centra opremi stomatološku ordinaciju. I zaista se društvo ujedinilo i dobili smo veliku podršku građana, znači 4810 potpisa. Pozvali smo građane da nas podrže i građani su nas zaista u velikom broju podržali. Ovom peticijom građani su rekli svoje, jasno su poručili da neće više tolerisati da se lica sa poteškoćama u razvoju za stomatološke probleme liječe u drugim gradovima, već da mogu to da radi i u svom gradu.